Mještani Huskića su izgradili spomenik koji će trajno podsjećati na nesreću u kojoj je živote izgubilo 10 rudara iz Huskića. Izdvojili su sredstva i uložili trud. Mjesna zajednica Huskići imala je podršku Sindikata rudnika Krijeka Šikulje i Saveza sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Na inicijativu gospodina Vesila Halilovića 1. marta ovdje kad smo se okupljali, dogovorili smo da uradimo ovaj srebrenički cvijet. I u srebrenički cvijet smo pokrenuli inicijativu da uradimo neko obilježje za poginule rudare. Ovo je, da kažemo, način da kroz posjete, godišnjice, kulturu sjećanja posjećamo se stalno na one momente koji su, da kažemo, i državu u onom kapacitetu koje se to desilo bile, dakle, razmjera koji se nikad do tada nisu desili. Porodice poginulih osjećaju nenadoknadiv gubitak. Meni je u rudarskoj nesreći poginuo muž. S tim što sam imala 29 godina tada. Ostalo su mi dvoje djece, muško i žensko, ćerka je starija, Hasanović Vesna i Hasanović Vernes. Predstavnici vlasti rudnika Krijeka Tuzla sindikata, porodice, prijatelji i ostali mještani odali su počast stradalima. Ukazali su na to da jedan od najtežih i najpoštenijih poslova rudari obavljaju u stalnoj neizvjesnosti i da treba raditi na poboljšanju uslova rada i sigurnosti.